Mostar, središte Hercegovine, podignut u cvjetnoj i vinorodnoj dolini rijeke Neretve, ovaj grad je kamena ruža. Razmišljati o Mostaru, a ne zamisliti sliku prelijepog starog mosta, gotovo je nemoguće. Stari most povezuje dvije obale Neretve i nalazi se smješten između dvaju kula, kule Tare i Herceguše s lijeve i Halepije s desne obale. Banja Luka je grad u zapadnom dijelu Bosne i Hercegovine, smješten na rijeci Vrbas. Na području današnje Banja Luke može se pratiti kontinuirani razvoj ljudskih zajednica od prahistorije do danas. U prvom vijeku nove ere Rimljani su osvojili područje Banja Luke, koje je tada bilo naseljeno uglavnom pripadnicima mezijskih Ilira. Ovo područje je u potpunosti bilo u sastavu rimske privilegije Ilirikum, a današnji grad Banja Luka bio je smješten na putnom pravcu koji je vodio od Dalmacije do Panunije. Današnja tvrđava Kastel u centru grada se u to vrijeme koristila kao rimska vojna utvrda. Slaveni su se ovdje naselili u 6. i 7. vijeku, najranije slavensko naselje zvalo se Vrbas, a prvi put se spominje 1320. godine. Banja Luka se kao naseljeno mjesto pod ovim imenom prvi put pominje 1494. godine. Tokom turske vladavine u Banja Luci su bila jedno vrijeme dva grada, odnosno dvije tvrđave. Donji šehr osnovao je Ferhat Paša Sokulović kada je izgradio džamiju koja je poznata pod imenom Ferhadija. Sarajevo je glavni grad Bosne i Hercegovine. Grad je poznat po svojoj tradicionalnoj, kulturnoj i religijskoj raznolikosti. U povelji iz 13. vijeka stoji da je područje Sarajeva bilo dio župe Vrh Bosna. O ovom vremenu svjedoče nadgrobni spomenici jedinstveni u svijetu Stečici. Najljepši kras je vrt Zemaljskog muzeja u Sarajevu. Osnivačem Sarajeva smatra se Isabeg Ishaković, koji je 1462. izdao odredbu o formiranju grada, na lijevoj obali Miljatske sagradio Carevu džamiju, prvu džamiju na ovom području, gradi Saraj, most, tekiju, hamam, mekteb i medresu, te nekoliko hanova. Dok je trgovište koje su Osmanlije zatekle na desnoj obali Miljatske s vremenom preraslo u zanatsku čaršiju, danas poznatu po imenu Baš čaršija. Prve objekte u staroj sarajevskoj čaršiji podigli su Isabeg Ishaković i najveći vakif Sarajeva Gazi Husrev Beg, koji je od 1521. do 1541. sagradio Gazi Husrev Begovu džamiju, Bezistan, Sahat Kulu, Kuršumli medresu i Maret stotine dućana. Zadužbina Gazi Husrev Bega Kuršumli medresa je podsjećala na univerzitete u drugim velikim gradovima Evrope. 1531. izgrađena je Gazi Husrev Begova džamija, najpoznatija građevina Starog Sarajeva i jedan od najvećih sakralnih spomenika islamske arhitekture na Balkanu, prepoznatljivi simbol Sarajeva. U gradu je nekada postojalo stotine sebilja, a danas je jedini sačuvan na baš čaršijskom trgu, prepoznatljivi simbol Sarajeva. Na bogatu kulturu naroda koji je žive podsjećaju brojni objekti, poput stare pravoslavne crkve izgrađene sredinom 16. vijeka. O višestoljetnom životu Jevreja u Sarajevu svjedoče stari hram, u kojem se danas nalazi muzej Jevreja, staro jevrejsko groblje, koje je jedno od najvećih posljednjih počivališta Jevreja u Evropi, galerija Novi hram, Aškenaška sinagoga i Sarajevska Hagada, koja se čuva u Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine. U Sarajevu se mogu vidjeti stečici, kameni nadgrobni spomenici. Neki od njih su remek dijela srednjovjekovne umjetnosti, a najpoznatiji je zgoženski stečak koji se nalazi u vrtu Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine. Zemaljski muzej je osnovan 1888. godine i predstavlja najstariju modernu, kulturnu i naučnu ustanovu zapadnog tipa u zemlji. 1878. godine, dolaskom Austro-Ugarske uprave na ove prostore, Sarajevo uz orijentalni dobija i evropski izgled. U ovo se vrijeme grade Zemaljski muzej, gradska vijećnica, gimnazija,
sud, zgrada Narodnog pozorišta, pošta, bolnica, tržnica, banke. Sarajlije su i tekako ponosne na činjenicu da tramvaj u njihovom gradu postoji više od 130 godina, ali posebno na to da je Sarajevo dobilo električni tramvaj prije Beča. Vijećnica je jedan od najljepših objekata iz austrougarskog perioda. Susret istoka i zapada u Sarajevu najbolje može doživjeti na mjestu pod nazivom Sarajevo susret kultura. Evangelistička crkva je izgrađena 1899. godine kao jedna od najljepših zgrada u Sarajevu, a u nju je danas smještena Akademija likovnih umjetnosti. Na raskrsnici ulica Ferhadija, Mula Mustafi Bešeski i Titove nalazi se Vječna vatra, spomenik oslobodiocima Sarajeva u Drugom svjetskom ratu, koji je javnosti predstavljen povodom proslave prve godišnjice oslobođenja Sarajeva 6. aprila 1946. U Sarajevu su 1984. godine održane 14. zimske olimpijske igre. Sarajevski mostovi pričaju zanimljive priče. Pred kraj četverogodišnje opsade Sarajeva, sa željom da se održi kosmopolitski duh grada, 1995. godine Obala Art Centar pokreće Sarajevo Film Festival, koji izrasta u poznati međunarodni filmski festival. Sarajevo je oduvijek bilo i ostalo jedna od najvećih turističkih atrakcija na Balkanu.